Lokalna samouprava Pirota poklonila je službi hitne medicinske pomoći sanitetsko vozilo. Vrednost vozila je 38.000 evra. Grad Pirot preko različitih programa podrške i programskih aktivnosti se trudi da unapređuje zdravstvenu zaštitu lokalnog stanovništva na direktan ili indirektan način. Što se tiče Doma zdravlja i apotekarske ustanove, grad Pirot svake godine odvaja 13 miliona dinara. Konkretno za Dom zdravlja Pirot prošle i ove godine odvajamo 10 miliona dinara. Prošle godine smo nabavili ultrazvuk najsavremeniji za pregled trudnica. Ove godine smo odvojili novac za nabavku sanitetskog vozila. Ove godine služba hitne pomoći je unapredila vozni park i zahvaljujući donacijama Evropske unije i kompanije Tigar Tires. Sada imaju ukupno 10 vozila. Direktor Doma zdravlja dr. Radovan Ilić kaže da ova zdravstvena ustanova daje prioritet jednoj ovakvoj službi, da ona dobro funkcioniše i da bude podsticaj drugim službama u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Hitna služba i u ovoj godini također uz pomoć lokalne samouprave uspela da angažuje dva dodatna lekara, a to iz razloga što su postojeći državni normativi koji definišu broj zaposlenih u hitnoj službi nedovoljni za njeno normalno funkcionisanje. I meni je drago što imamo ovakav zajednički jezik i što dogovorno možemo ovakve, po meni, jako značajne probleme i da rešimo. U hitnoj službi radi 12 lekara u dve smene. Zbog broja poziva nama bi trebala i neka treća ekipa, ali u nekom doglednom periodu vidjet ćemo o tome. Što se tiče samog vozila, ovo i prethodna dva vozila značajno su na predelu u tehničkom smislu hitnu pomoć i nadamo se da ćemo brže stići, naročito ovim poslednjim vozilom koje je manjeg gabarita i efikasnije u stizanju i do manje pristupačnih terena, odnosno udaljenih sela, neka od njih su udaljena i 35-40 km od Pirota. Očekuje se preseljenje hitne službe u novu zgradu u naselju Senjak. Gradska uprava je raspisala javnu nabavku za izradu projektno-tehničke dokumentacije.